Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Leto koje je juče kalendarski stiglo počelo je lepim i vedrim vremenom. Sutra sunčano i još toplije, krajem dana na oblačenje sa padavinama uz pad temperature i pojačan severozapadni veter. U glavnom gradu bez značajnije oblačnosti. Tokom dana duvaće slabno umeren jugoistočni veter, tokom noći u skretanju na severozapadni. Jutarnja temperatura 16, a najviša tokom dana do 29 stepeni. U Srbiji utorak jutro vedro, u kotlinama i dolinama sveže, ponegde i maglovito, tokom dana sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren u Košavskom području, povremeno i pojačan jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 8 do 16 stepeni, a najviša dnevna od 27 do 31 stepen. Uveče u severozapadnima, tokom noći i u centralnim i zapadnim predelima na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, padom temperature i pojačanim severozapadnim vetrom. Očekivano pogoršanje biometeorološke situacije u drugom delu dana doprineće pojačanju tegoba kod osoba sa respiratornim i cerebrovaskularnim oboljenjima. Iznad našeg područja indeks UV zračenja je u porastu i sutra će biti vrlo visok. U sredu nas očekuje oblačno vreme svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Krajem dana prestanak padavina. Od četvrtka opet sunce i toplije vreme.